usponu ove u odnosu na isti mesec prošle godine izdato je 40% više građevinskih dozvola. Ubrzana procedura izdavanja dozvola počela je od 1. marta, a od 1. januara iduće godine trebalo bi da počne i elektronsko izdavanje građevinskih dozvola. U polovini 2015. godine izdato je ukupno 2161 građevinska dozvola, što je najveći broj izdatih dozvola u poslednjih 7 godina, a državni sekretar u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Aleksandra Damjanović ističe da se ministarstvo u prethodnom periodu aktivno uključilo u kontrolu rada opštinskih i gradskih službi, koje ponekad od investitora očekuju da uradi deo njihovog posla. Ono što je uočeno da neke opštine ne čine, prosto traže, recimo, navešću samo jedan primer, traže od stranaka da dostave dokaze koje bi sam organ morao da pribavi. Kad smo to uočili, preventivno smo poslali dopis svim opštinama i gradovima i upozorili ih na primenu zakona onako kako je napisano. Dakle, stranke ne mogu same dostavljati dokumentaciju za koju je propisano da ih organ pribavlja po službenoj dužnosti. Sljedeća faza primjene zakona o planiranju i izgradnji, a koja počinje 1. januara 2016. godine, jeste izdavanje građevinskih dozvola elektronskim putem. Izabran je softverski paket koji omogućava izdavanje elektronskih dozvola, a već u oktobru mesecu ministarstvo zajedno sa svojim partnerima, to su NALED i USAID, počinje i edukaciju zaposlenih za primjenu ovog sistema izdavanja građevinskih dozvola. U junu ove u odnosu na jun prošle godine izdato je 40% više dozvola za gradnju. Samo u julu ove godine izdato je 3 puta više dozvola u odnosu na mart, što je bio prvi mesec primjene zakona kada su izdate 202 dozvole po objedinjenoj proceduri brzog izdavanja građevinskih dozvola. Milica Strahinić, televizija Pink.